بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Još jedan ders iz ciklusa predavanja o tefsiru u okrilju Kur'ana. Kaže ovdje autor Sejid Kutb, što je njima ostalo od istine, nadovezuje se na kazivanje o Benu Israilu. Šta je njima ako je to što imaju potvrđeno da istinito, kad to na njih uopće ne djeluje? Oni su zaljubljeni u sebe, robuju svojoj pristrasnosti, oni obožavaju svoje strasti, oni nisu vjerovali ni ranije u ono što su im njihovi vjerovjesnici donijeli. Allah nadahnjuje svoga poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da ih suoči sa ovom činjenicom koja razotkriva njihov stav i iznosi na vidjelo njihove tvrdnje riječima: reci, pa zašto ste još davno neke Allahove vjerovjesnike ubili ako ste vjernici bili? To jest, ako ste bili vjernici u to što su oni donijeli u te knjige, ako ste vjerovali njima, ako ste vjerovali u Allaha uopšte. Zato su znači oni i između ostaloga i prokleti, kao što vidimo, i jezikom njihovih poslanika, i to vidimo isto iz Kur'ana, jeli sura Al-Maide. Dalje, zašto ste još ranije ubijali Allahov vjerovjesnika ako iskreno vjerujete u ono što vam je objavljeno? Ovi vjerovjesnici su vam dostavili to u što ili u šta vi tvrdite da vjerujete. Šta više, vi ste zanijekali i ono što vam je donio Musa alejhi selam, vaš prvi vjerovjesnik i najveći vaš spasitelj, i Musa vam je jasne dokaze donio, pa ste ipak u odsutnosti njegovoj sebi nepravdu nanoseći tele prihvatili. Znači, oni su i ta činili kufr i širk s njima poslanici, a kamoli da ne učine to za vrijeme Muhammeda s.a.v. Dalje, je li obožavanje teleta koje ste prihvatili nakon što vam je Musa došao sa jasnim dokazima ili još za vrijeme Musava života bilo sugerirano vjerom? Postavlja pitanje, retorička, odgovor je u pitanju samom. Da li se ovo slaže sa onim što tvrdite da vjerujete, sa onim što vam je dostavljeno? Normalno, sve odgovor ne je. Ovo nije prvi put, znači nije jedini put, vi ste prekinuli i zavjet sklopljen pod stijenom i tamo ste zgriješili i odmetnuli se. I kada smo od vas vaš zavjet primili i brdo iznad vas podigli, ozbiljno prihvatite ono što vam dajemo i budite poslušni. Oni su odgovorili: čujemo, ali poslušati nećemo. Srca njihova su zbog nevjerovanja njihova još bila nadojena teletom. Znači, ono što se kaže, kip mu u srcu, idolatrija im u srcu, mnogobožstvo. Tekst ovdje prelazi iz obraćanja ukazivanja, obraća se sinovima Israilovim i govori o njima, a zatim pažnju posvećuje muslimanima i čitavom čovječanstvu i obavještava i jedne i druge o onome što je bilo sa Izraelićanima. Zatim nadahnjuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ih sučeli sa ovakvom vrstom devijantnog, odvratnog vjerovanja za koje oni tvrde da im je to tako naređeno. Reci, ružno je to na što vas vjerovanje vaše navodi ako ste uopće vjernici. Znači, oni jesu unošto vjernici. U džibta i taguta svakako, jel? A u Allaha nikako. Ovdje ćemo na moment stati pred ovim čudnim izrazima. Oni su odgovorili: čujemo, ali poslušati nećemo. I srca njihova su zbog nevjerovanja njihova još bila nadojena teletom. Oni su kazali: čujemo, ali nisu rekli poslušati nećemo. Zašto o njima ovo kazivanje ovdje? To je živa slika mrtve stvarnosti, a kao što je to živa stvarnost koja govori, znači kao da je to, jel? Rekli su riječima: čujemo, a djelima poslušati nećemo. Znači, ovo da im je jasno da ste čuli, da ne trebaš ponoviti, isto da ste shvatili, jer ovo čuli smo, nije samo mi čujemo, imamo organe za to, a ne kontamo. Ne, mi smo to čuli, budi sigurno da smo čuli, i mi smo to i shvatili, i da ti znaš da smo te mi i čuli i shvatili, i da nećemo zina da to slijedimo. E, takav je bio kufr ovih ljudi, takav je kufr većinom i danas ostalih, jel? Isti su na ome, iako možda ne znaju ovako elekventno da kažu, da izgovore ove riječi, ali u tome su. Na tome su im srca. Dalje kaže: praksa je ta koja riječima daje značenje, a to je jače od izgovorene riječi. Ova živa slika stvarnosti ukazuje na univerzalni islamski princip da riječi gube vrijednost ako nisu pretočene u djela.
pouka je u praksi ili to je jedinstvo izgovorene riječi i stvarnoga čina. I to je ono što treba uzeti u obzir i uvažavati. Srca njihova su zbog nevjerovanja njihova još bila nadojena teletom. To je druga gruba slika, neuporediva, koju Kur'an ocrtava. Već su nadojeni. Čime su nadojeni? Nadojeni teletom. Šta su nadojeli? Nadojeli svoja srca. Ta gruba slika nadajanja i dalje lebdi u mašti, ironično smiješna slika teleta, koja direktno ulazi u srce, sjedinjuje se sa njihovim srcima, tako da se intelektualno poimanje na koje ukazuje ova opipljiva slika skoro zaboravlja. A to je njihova velika ljubav za obožavanjem teleta, kao da su njime srca svoja nadojili. Ovdje se jasno vidi velika razlika između kuranskog izraza i intelektualnog poimanja. To je slikanje, jasna odlika kuranskog lijepog izraza. Oni su naširoko tvrdili da su odabrani Božji narod, jedini koji su na pravom putu, jedini dobitnici na ahiretu. Niko osim njih, znači niko drugi osim njih, kod Boga na onom svijetu neće imati udjela. Prema ovoj tvrdnji, oni koji vjeruju u Muhammeda kao Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem nemaju nikakve šanse na drugome svijetu. Cilj ovoga jeste da se muslimani pokolebaju u svom vjerovanju, da se izazove sumnja u ono što im poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Kur'an obećava. Tada je Allah naredio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da jevreji i muslimani stanu jedni naspram drugih u dva tabora i da onome koji od njih laže zazovu smrt. Reci, ako je u Allaha dženet osiguran samo za vas, a ne i za ostali svijet, onda vi smrt zaželite ako istinu govorite. Poslije ovoga izazova slijedi zaključak da oni proklinjanje neće prihvatiti, niti će zazivati smrt, jer znaju da ne govore istinu i boje se da Allah ne udovolji njihovom traženju. Danas su kafiri gori od ovoga. Danas će oni ovi prihvatiti to jer ne vjeruju uopšte da će se to ikad išta desiti od toga. A ovi su imali, znači, vjeru u božanstvo, da to postoji, jer nisu bili, znači, ateisti. Oni znaju da ono što su uradili na ovom svijetu ne daje im pravo za bilo koji udio na drugom svijetu, to jeste u dobru. Dobit će dio džehennema, jel? U takvoj situaciji oni gube i ovaj i onaj svijet. Ovaj smrću koju traže, a onaj lošim postupcima koje čine. Oni će odbiti ovaj izazov, njima je jako stalo do života na ovom svijetu. Oni i mnogobožci su u ovome potpuno jednaki. I onda spomenu i ajete, a neće je nikada zaželjeti zbog onoga što čine. Allah dobro zna nevjernike i naći ćeš ih sigurno da više žude za životom od svih ostalih ljudi, čak i od mnogobožaca. Svaki bi volio da poživi 1000 godina, mada ga to i kada bi toliko živio, ne bi od patnje udaljilo, a Allah dobro vidi ono što oni rade. Smrt nikada neće zažaljati, jer ono što su radili na drugom svijetu nije za nagrade njih. To neće spasti kazne, Allah zna nasilnike i ono što oni rade. I nije samo ovo, oni imaju i druge osobine. O jednoj takvoj do kraja prezrenoj osobini Kur'an kaže: i naći ćeš ih sigurno da više žude za životom od svih ostalih ljudi. Koji i kakav život, uopšte nije važno, samo život. Život ovako neodređen, nedefinisan i ovako prezren. Život crva i insekata, život i mir, to su jevreji. Oni su u svojoj prošlosti, sadašnjosti i budućnosti uvijek isti. Dižu glavu samo kada nema malja, a kada se nađe malj, spuste glavu, jer je to opasno po život koji život. Čak i od mnogobožaca svaki bi volio da poživi 1000 godina, mada ga to i kada bi toliko živio ne bi od patnje udaljilo, a Allah dobro vidi ono što oni rade. Ovo je, znači, uopšte osobina svih ovih nevjernika kad se nađu u ovakvom stanju. A pošto se konkretno nalazili tu Židovi, onda njih, jel? Svaki od njih bi želio da poživi 1000 godina, a to stoga što se oni ne nadaju susretu sa Allahom, niti osjećaju da će imati drugi život osim ovoga života. Ovakav je tijesan i skučen ovaj život, to jeste kakav je život, jel? Tijesan i skučen ovaj život, kada duša čovjeka
misli da je ovo jedini život. Vjerovanje u drugi svijet je blagodat, blagodat koja se imanom ulijeva u srce, blagodat koju Allah dariva čovjeku čiji je život prolazan i koji trpi, čovjek ograničenog roda, a široke nade. Znači, ograničenog roka, pardon. A imaju neki ograničenstvo što se tiče roda, znači, ovo što se tiče roda, Musa alejhi selam je mnogo lakše bilo doći i biti poslanik svom narodu, jer oni su imali, znači, znanje, imali su poslanike i prije njega. Imali su, znači, i Jusuf alejhi selam, imali su i Jakuba i drugo ime Israil, jel? A onda od njihovih predaka je i Ibrahim alejhi selam. A onda i od drugoga sina Ibrahima, znači, je Ismail alejhi selam, a oni su od ovoga njegovog brata Ishaka alejhi selam. Tako da oni su i sa te strane imali olakšicu, ne dolazi Musa alejhi selam sa nečim što je davno bilo njihovo narodu, koliko kad je došao Muhammed alejhi selam pa nisu imali poslanika, znači od njega pa sve do Ismaila alejhi selam, Allah najbolje zna, jel? Bar oni što su bili u Mekki, bar ono što se tiče Kurejša i to, jel? Oni najbliži iz njegove rodbine i tako dalje. Tako da je Musa što se tiče te rodne strane mnogo lakše je bilo, jel? I onda je narod bio u tome stanju. Mi smo i narod i vjernički narod. Protiv tamo nevjernika, a koji su inače drugi narod. Dok u Mekki nije bilo tako. Svi su bili, znači, isti narod. Tako da je teže bilo, jel? I taj, znači, čovjek do ograničenog roka, a široke nade. Samo onaj čije je poimanje o životu nepotpuno, sebi će zatvoriti put ka vječnosti, vjerovanje u drugi svijet, osim toga što to vjerovanje u apsolutnu Božju pravdu i nagradu, osim što je to, to znači u osnovi je dokaz da je duša vitalna, da se puni životom, da nije ograničena samo na ovaj svijet, nego prolazi i u vječno beskonačne prostore koje samo Allah zna, hitajući tako do susjedstva sa Allahom. I to se veže na ono što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači u zadnjim svojim riječima, znači u tome najuzvišenijem društvu. Znači, ovdje kaže susjesta, znači u društvu sa Allahom i poslanicima, drugim vjerovjesnicima i najdobranijim melekima i tako dalje. Onda već je počeo da navodi autor ovdje i druge ajete, koje ono po običaju i po redu trebaju da se prouče. Ovo je zadnje što sam bio spomenuo, prošli put bilo je Euzu billahi minash shaytanir rajim wa la tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Znači, ovo je bilo spomenuto i onda auto će da spominje i ubrzo druge, znači, ajte, pa onda da to, jel, pročitam i čitat ću ovaj korpitov prevod samo kad dođe ono i ispraviti što ima greške ukazati. Inače, kad dođe u samome tekstu, tekstom ovoga, jel, tefsira, inače daću jedan od ovih boljih prevoda pročitavajući, znači, ili čitajući ajet za ajetom, jel. Ovo bi bilo, znači, što se tiče 96. onda od 97. i nadalje, samo da dođem do ovoga prevoda. Inače, rekli smo ova istijaza, to jeste euza što se kod nas kaže, može se učiti, ali nije obavezna. Ali je sigurno bolje, ima efekat protiv šeitana. Euzu billahi minash shaytanir rajim. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Reci, ko je neprijatelj Džibrilu, neka
zna da on Allahovom voljom tebi na srce stavlja Kur'an, potvrđujući istinitost onoga otprije kao putokaz i radosnu vijest vjernicima. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikael fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Ko je neprijatelj Allahu, melekima njegovim i poslanicima njegovim i Džibrilu i Mikalu, pa Allah je doista neprijatelj onima koji ne vjeruju. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. A mi tebi ajete jasne dokaze objavljujemo u koje jedino buntovni neće vjerovati. وَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Zar svaki put kada neku obavezu preuzmu, neka njihova skupina je odbaci. Šta više, većina ih ne vjeruje. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. أَكَدَ إِمْ od Allaha poslanik došao potvrđujući da je istinito ono što već imaju, dio onih kojima je knjiga data za leđa svoja Allahu knjigu su odbacili kao da oni ne znaju. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. I povedoše se za onim što su šejtani o Sulejmanovoj vladavini lažno kazivali. A Sulejman nije bio nevjernik, nego šejtani. Harut i Marut nisu vjerovali podučavajući vrađbini ljude u Babilonu, a to nije objavljeno dvojici meleka. Ovdje moram prekinuti ovdje i reći da je ovo izgleda pogrešno shvatanje ovoga, jer ovo su meleki, a ovaj u prevodu odabrao mišljenje nekim ufesira, da ovo znači nisu donijeli meleki, iako je to ispravan takav tekst i kontekst ovdje, jer ova onda ove nevjernike proglasi, znači, meleke, Haruta i Maruta, što su poslanici, znači ova ih proglasi ovdje šeitanima kao da su oni donijeli taj sihar. Da nastavlja dalje, prevod značenje kaže, njih dvojica nikoga nisu učili dok mu ne bi rekli, mi samo iskušavamo, a ti nemoj biti nevjernik. I ljudi su od njih dvojice učili kako će muža od žene rastaviti, ali oni nisu mogli nikome bez Allahove dozvole nauditi. Učinili
su znači ovi pogrešan ovdje prevod. Ovo je totalna greška kod ovih, kod ovoga prevodioca. To je jedno od mišljenja, znači što se tiče ovoga što ima kod Ibn Kesira. I ovdje ima, kaže, da navode od Kurtubija, koji smatra su Harut i Marut bili šeitani, a čestica ova ma, da je znači to negacija, a ne ono šta je ili koje je. To je jedno od mišljenja, neki misle su ovo dva čovjeka, ali ono što je spoljašno, što je najjasnije, da su bili meleki, kaže treći tumačenje, govori da su Harut i Marut bili meleki, a čestica ma je odnosna zamjenica, shodno ovom tumačenju. Prevod bi glasio, a Sulejman nije bio nevjernik nego šeitan, nisu vjerovali podučavajući ljude u Babilonu vražbeni i onome što je objavljeno dvojici meleka, Harutu i Marutu. I ovaj zna da je to, ali izabro je drugo mišljenje, ovo je najtačnije, Allah najbolje zna. Ali morao sam prekinuti ovo da spomenem ovdje. Dalje kaže, učili su ono što će im nauditi, od čega koristi neće imati, iako su znali da onaj ko to sebi u zamjenu za vjerovanje kupi na ahiretu nikakvoga udjela neće imati, a doista jedno ono za što su se prodali kada bi samo oni znali. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Ada su oni vjerovali i čuvali se, pa sigurno nagrada od Allaha bolja je samo da su to oni znali. Što tiče ovih raznih mufesira, doćemo i do toga, jeli, držat ću predavanja, inša Allah, ako ne odapnem i po ovim drugim tefsirima, ali mnogi od ovih mufesira imali su katastrofalne greške u vjerovanju. Od ovih fakiha bili smo taj ekstremni murđizam. Znači, ta najblaža forma ekstremni murđizam. Kako ekstreman? Pa zato što smatraju te muslimanom, ako ne klanjaš i ne postiš, a po Kur'anu i po sunetu takav je mušik. Pa onda ovi vama koji negiraju kader ili neki se pravdaju kaderom, ili neki što su ešarije, ili neka džehmijska učenja, ili neka mutezilijska, sve od ovih vrhunskih vam učenjaka, za one koji ne znaju koliko su knjiga napisali ovo onoga, a učenja im katastrofalna. I današnji ovi savremenika od učenjaka, kad pišu knjigama akide, ono, malte ne sve čista istina, prenešeno sve ono od selefa, prenijeli. Ali onda, oni se dodvoravaju i štuju ovoga lokalnog taguta danas u svome vremenu, bio gdje da se nalaze, pa su zbog toga kafiri. Oni su najpreći da čine kufru taguta kad već podučavaju ljude kako se to čini, što ne počnu od toga svoga tu, a ne da mu daju prisegu da budu na njegovoj strani. Ako ne možeš govoriti istinu, onda nemoj govoriti laž. Prestani s drsvima, povuci se, šuti, nemoj plesati, pit čaj i grlice, ljubice sa Allahom i neprijateljima, šeitanima, tagutima i tako dalje. To nije kao neki obični nevjernik iz porodice koga možeš voljeti, kako se spominje u Kur'anu, a Muhammed s.a.v. je to činio, znači možeš voljeti nevjernika, on je volio, spominje se u Kur'anu, ne možeš uputiti onoga koga ti voliš, a bio je nevjernik, mušrik, takav je umro Abu Talib, ali bio dobar za njega i za muslimane, taj čovjek, a to što se tiče nas, mi možemo da volimo nevjernike, ali Allah ih ne voli, jer se spominje tako u Kur'anu na više mjesta. Allah zaista ne voli nevjernike. On ne voli nevjernike, spominje se u Kur'anu. Mi možemo voliti. To je razlika između roba i raba, odnosno gospodara. Između ostalog ima to. Tako da, što tiče ova stara neka ulema, neka imena, kad spominješ tamo, kad vidiš šta je o njima pisano, šta je rečeno, prođe nekoliko stotina godina i to postanu imami čovječe sad. Knjige pune kufra i širka, u njihovom vremenu, znači ljudi su ih protekvirili, bacali na njihove knjige, paljene, u vatru da se uništi kufur i taj širk što je napisan tu na papiru, da ne bi ljudi otišli u zabludu, prođe nekoliko stotina godina, te ljude počnu pozivati imamima. Mušrici kafri tog vremena. Zamislite to. Tako isto i vladari i političari to. Taguti bili u svome vremenu, zlostavljali ljude, ulema ih protekvirio, ovo ono dođe poslije mnogo
stoljeća, znači narodi, ljudi, sad svi govore kao to kaže učenjavac islamski vladari, ovako, halifama i proglašavaju. Tagute halifama, a u tagutsku, murtadsku ulemu zla. I to neki nisu od njih nikad ni bili, znači, muslimani. Tamo pripadnici ekstremnih sekti, ali vrhunski tamo hemičar, vrhunski tamo neki doktor. Vrši tamo, znači, operacije neviđene, znači, komplikovane za to vrijeme, a vamo vjera je paganski, sektaški luđak. Pagan sa svake strane, znači. I onda, naravno, se to zanemari, to. Ili ovi neki filozofi vamo, elokvencija i to nešto, knjige piše, to, ljudi se dive tome, ljudi puni kufra i širka. Razni paganski akida kao utjelovljenje ili vahdetul vudžud, kao da ništa drugo nema nego Allah, da je sve Allah. I tako vjerovanje imaju. Sami sebe Bogu nam proglasili, prođe mnogo stotina godina, citiraju se kao neki imami, zamislite. A jesu imami, imami kufra, jesu oni imami što vode ljude u džehennem, predvodnici paganstva, jesu to, nema sumnje. Što se tiče ovoga 103. ajeta, o vi koji vjerujete, ne govorite čuvaj nas, nego reci pazi nas i slušajte. Znači ovo ima više značenja, ima i negativno u njihovom jeziku, a ima i ovo pozitivno. Jeli, znači samo znači pogledaj na nas ili vidi nas, ali može biti i ružnog značenja, neki spominju da može biti u kontekstu čobane naš. Tako da rečeno je muslimanima kada dozivaju Muhameda s.a.v. da govore drugu riječ, pošto nema i ovo drugo značenje, negativno, ali kontekstualno, jel? Dalje, 104. je bio to, onda 105. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin ma. Znači, počinje ovo sa ma, to je ta riječ što se spominje gore u ajetu, za to negiranje, znači ovo vema, vema yualliman, znači negacija nečega, znači ne učiti, nešto ne raditi, kao ma indi, na primjer, nemam, nije kod mene, jel? Ili ono što jeste, šta se je desilo, znači ispravno je, znači kad se kaže ovdje uema unzile alel melekein, ono znači što je objavljeno melekima, a ne ono što nije objavljeno melekima, u Babilonu, u Babilu, jeli, i onda da Harut i Marut su kao ispali šeitani, a nije, to su meleki, znači. Držali smo predavanja o melekima, jeli, kao ciklus predavanja koji je vrlo bitan, to je od onih temeljnih dersova što moraju da budu kad neko već drži, jeli. 5 onih islamskih, 6 onih imanskih temelja, stubova, ruknova, šartova, znači o tome ciklusi predavanja trebaju da budu, to je glavno, to je najbitnije, zato o tom ima najviše informacija. Pogledajte samo koliko ima ajeta gdje se spominju meleki i koliko ima hadisa o tome. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunzila alaykum min khayrin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha'u wallahu dhul fadli al 'azim. Posljednji ajet na ovoj stranici 16. Oni kojima je data knjiga koji ne vjeruju, a ni oni koji Allahu druge u obožavanju pridružuju, ne vole da se vama od gospodara vašeg bilo kakvo dobro objavi. Allah svojom milošću odlikuje koga hoće i Allah je posjednik obilja velikog. I zostavite se znači, na kraju ove stranice. I onda kako bude autor spominjao jeli, sljedeći ajet, onda ću proučiti tako da u svakom ovome tefsiru dijelu, znači koga budem komentarisao, da bude i Kur'an proučen svakako, jel? Da mi to bude na mizanu, na sudnjem danu, nadam se, upisano u dobro djelo. Da
dalje nastavljam sa dersom, kaže u daljem tekstu Allah nadahnuje poslanika pa kaže reci ko je neprijatelj Džibrilu, a on Allahovom voljom tebi stavlja na srce Kur'an, koji potvrđuje da su i prijašnje objave istinite kao putokaz i radosna vijest vjernicima. Znači, sad bi se moglo ovdje govoriti normalno ponovo o neprijateljstvu, pa ko je Džibril, pa o Allahovoj volji, pa u Kur'anu koji se stavlja na srce, pa kako ima veze srce i sa memorijom i sa prihvatanjem i ta jedan organ ako se pokvari, pokvari se čitavo tijelo, ako je zdravo, zdravo, čitavo tijelo, a to je srce, kao što znamo iz hadisa. Znači, o ovome se može mnogo više opširno govoriti. Ali ovo je ovaj tefsir. I zato je potrebno da idem u ove druge tefsire. Jer ovaj što spomene ovdje, to ću spomenuti ja i komentarisati. Ja idem nekad opširnije, spominjem ove neke stvari, dajem vam neke primjere iz ovoga našega vremena i tako dalje, ali ne ulazim u detalje ovdje. To znači kad dođem do tefsira koji spominje to, onda to govoriti. Inače, ostaće, na primjer, onim tamo dersima što sam inače govorio o tevhidu, pa kad se spominje, znači, prijateljstvo, neprijateljstvo, pa je to tamo spomenuto. Ili ono kad smo govorili o, znači, objavama, kad smo govorili o knjigama, pa sam tada spominjao, znači, ovo i komentarisano je tada još ono detaljnije. Ko je neprijatelj Allahu i melekima njegovim i poslanicima njegovim i Džibrilu i Mikalu, pa Allah je doista neprijatelj onima koji neće da vjeruju. To je novo upozorenje kojima Allah izaziva i objašnjava istinu pred svjedocima. U kazivanju ovoga izazova upoznajemo i druga svojstva Jevreja, zaista čudna svojstva. Gnjev i sržba ovog naroda je dosegla vrhunac. Kada su saznali da će Allah svojom voljom objavu slati onome kome on hoće, taj gnjev je prešao sve granice. To ih je dovelo do kontradiktornosti sa kojom razum ne može zajedno. Čuli su od Džibril Emina da Allah dostavlja Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem objavu, pa pošto su oni bili neprijatelji Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda su izmislili priču da je Džibril njihov neprijatelj. I to se spominje isto od ovoga jednog židova što će prihvatiti islam, znači koji je tražio istinu, bio ono kako se može i očekivao, jeli, poslanika, i kad je došlo Muhammed sa svem povjerovao, pa i od njega se spominje da kaže kao to je neprijatelj židova. Znači oni su imali pogrešno vjerovanje što se tiče u Allaha i u Allahovu vjeru i u Allahove propise, znači i u Allahove poslanike, a imali su pogrešno vjerovanje i u Allahove meleke. Kaže, on je melek rušenja i to što im je Džibril neprijatelj, on je neprijatelj njihov radi njihovog nevjerstva. A ne zato što je on rasista, ko su oni, pa eto mrzi neki narod. Navodno, ne bi trebao. Trebao bi da i voli. Nije to tako. To su njihova djetinjasta nakaradna tumačenja. Kažem, ovo ulaži kad nekoga vidiš i u zablodi, onda dolazi to djetinjasto ponašanje. Kaže, on je melek rušenja, propasti i kazne, i to je jedan od razloga što odbio da prihvate Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao Božijeg poslanika. Da je to melek Mikail, oni bi vjerovali u Muhammedovo sallallahu alejhi ve sellem poslanstvo, jer je on melek plodnosti, bogatstva i kiše. Kaže dalje autor, gluposti, ali mržnja i prezir tjera ih da čine ove gluposti. Znači, ova glupost je vezana sa djetinjstvom, jer dijete, znači, čini te glupe poteze i odluke. Jel? Zašto bi Džibril bio njihov neprijatelj? On nije ljudsko biće da radi u korist ili protiv njih. Normalno, meleki ne mogu, ne pogriješe, po njihovim knjigama meleki dolaze i imaju seks sa ženama. I onda nastaju neke rase nove i tako da, to je sve izmišljotina, znači. Dalje. On je melek, Boži rob, radi ono što mu se naređuje, ne suprotstavlja se Allahovim naređenjima. I to je tačno, to spominje u Kur'anu, isto meleki, znači, radi ono što im se naredi i boje se svog gospodara koji je iznad njih. Allah je, znači, uzdignut i svojim bićem, a i svojim svojstvima, osobinama, imenima, iznad svih svojih stvorenja. Dalje, reci ko je neprijatelj Džibrilu, a on Allahovom voljom tebi stavlja na srce Kur'an. Džibril nema vlastnih želja da tebi stavlja na srce Kur'an, on izvršava Allahovu volju i tebi na srce stavlja Kur'an, srce je mjesto koje prima i čuva objavu. On tebi na srce stavlja objavu koja potvrđuje da su i prijašnje objave istinite, kao putokaz i radosnu vijest vjernicima. Jer to da se oni trebaju nešto pita, da se uzimaju neki vjerski savjeti od njih, ovako onako, da ima išta u tome, ne bi bilo baš suprotno spomenuto ono u Buhari, sve što ima i od
ashaba, između ostalog od Ibn Abasa, a onda Muhammed s.a.v. nije njih pitao. I kad se spominje pitaj, ako sumnjaš, on kaže ne sumnjam, to je znači ono samo ako. Isto ko se spominje u Kur'anu, ako bi učinio kufr i širk poslanik, ali ne može da učini, to je nemoguće. Ili kada bi imao milostivi dijete, ja bi bio prvi od obožavatelja, a ne može da ima, nema dijete gospodar. Prema tome, to je ono ako. Iako se to ne može desiti. Dalje, Kur'an potvrđuje nebeske knjige koje su prije njegove. Znači, nisu nebeske, nego ih je Allah spustio sa iznad sedam nebesa. Od sebe, znači, pa u tome kontekstu došle su s neba, jel? Inače, nije ih nebo objavilo. Allahove su knjige. Dalje, temelj na kome počiva Allahova vjera je jedan od, to jeste jedan u svim nebeskim knjigama i objavljenim vjerama. Rekli smo već šta znači ovo i kako se treba pripaziti da se ne ispomene neka riječ, iako može proći, ali da ne bi ljudi pogrešno shvatili. Da se uvijek spominje najjednostavnije, najlakše i ono u šta nema sumnje. Isto smo vidjeli malo prije kad smo čitali Kur'an, da ne kažu rajna. Isto je to sinonim kao unzurna, pogledaj nas. To je sinonim to, ali ovo može imati negativno značaj. Ovo prvo, pa nemoj to da ne bi bilo jedno negativno značaj. Jer su to baš ovi nevjernici znali. Baš ovi čifuti, pa bi oni tako govorili, pogledaj nas, vidi nas, a misle ovo negativno značenje. Dalje kaže, to je uputa i radosna vijest srcima koja vjeruju, koja se otvorna prema vjeri. Ovu činjenicu treba posebno istaći, Kur'an to često raznim prilikama ponavlja. Uputstvo je svima onima koji se budu Allaha bojali, onda u drugom majetu uputstvo i milost za one koji vjeruju, onda u trećem majetu putokaz ljudima i uputstvo, a isto tako nastavlja dalje i kaže onima koji čvrsto vjeruju, ono imaju tri tačke između, onda isto da je to lijek, a i da je milost vjernicima, znači objava od gospodara. Sinovi Israilovi nisu od onih koji su vjerovali, niti su od onih koji su bogobojazni i koji čvrstu vjeru imaju, znači nisu imali čvrstu vjeru. Što se tiče ovoga da je to i milost i lijek, primijetili smo znači na sebi i na ostalim ljudima da čovjek treba da se dobro osjeća da čita Kur'an, da se dobro osjeća da snima dersove i neka predavanja. Ako se loše osjeća, ako psihički nije dobar, na primjer, ili fizički, ili kombinacija toga, ako je napadnut, stegnut, mnogi ljudi nemaju. Znači, treba da osjeti neku slast prije toga, neko blagostanje, pa da bi mogu onda da bude aktivan. Inače, u islamu, pogotovo se tiče snimanja, čitanja, prenošenja islamskog znanja. I to je jedna skupina ljudi. Imaju normalno ovi koji su bolji od nas, kojima je totalno sve jedno, znači. Evo, Sejd Kutli je bio mučen, tortura nad njim vršena, ponižavan sve u zatvoru. I on piše, znači, ovaj tefsir tada. I to Allah najbolje zna kako su ti papiri dolazili, jel to trebalo prošvercovano biti unutra, prošvercovano vani, pisati da ne vide ovi čuvari, ovo ono. Znači, vidimo koliko je ovo mnogo teže bilo. Znači, ali neki ljudi, znači, tako su dobri u imanu, jaki, čvrsti, da to ništa njima ne smeta. Osjećaju toliki bol i glad i žeđ i samoća, ono. Isto tako, nema ona ni muža, ni djece, nema ovaj, ni čerke, ni sina, kako će imati kad nikad nije imao ni ženu, ali nastavljaju non stop. Neki trebaju da budu u blagostanju, onda će odraditi dosta. Ima ovi koji su još bolji, koji odrađuju, znači, u teškoj bijedi, siromaštvu. Vidimo ove neke muhadise kojima je kasnije dobro krenulo. Imaju više i žena i djece, a u mladosti jako bili siromašni. Pa borili se puno, pa oženi jednu, pa mu krene, pa oženi drugu, pa oženi treću, jedan sad glavni vrhunski muhadis, čovjek kaže sebi, volio bi ja kad bi mogao ovako kolaj. Non stop, ono, svaki dan, znači, drsove drži. Svaki dan, negdje drsove drži, plus ono, u kružocima ljudi, plus što ima ono, jeli, program gdje ga direktno zovu pa dava fetve, a plus povrh svega toga ima, znači, ono, gdje sjedi tu i nekad postavi mu pitanja, znači, non stop, ono zauzet. Godinama, ko mladić, ili još kod dječak prije toga učio, jeli, i naučio te i hadise na pamet i ajete svakako normalno, i arapski jezik i komentari, sve na pamet čovjek ono priča. Za svaki hadis kaže taj vjerodostojan, taj nije slabost, tu slabost, sve isto kod je pred njim knjiga. Stvarno učio sa vladao, ali Allah dao u početku, bilo teško, kasnije jedna žena, druga žena, treća žena i onda djeca isto krenu da uče, da zarađuju, da ovo, da ono i mogu baba pomoći, jeli. Krenulo sve i ima tu i sinove što ga biće i snimaju
ili čerke, sve što određuju što treba, znači neko je naklonjen sa tehničke strane i isto tako koliko on ima po 7-8 djece sa svakom od tih žena ili šestero, eto. Znači samo da imaš to, 20 djece, 3 žene i onda ti krene i imao si šansu da naučiš, Allah dao razum i pamet i snagu fizičku i psihičku i onda može čovjek puno da stigne da odradi, jel? Ovo znači, kažem, da neko treba da bude u blagostanju da bi mogao biti dobar musliman. I to treba, znači, da se primijeti. Normalno, ako roditelji primijete da svojoj djeci to treba, a ne mogu da trpe ono što su oni, recimo, trpili, onda jednostavno pomiri se s tim da neće ti možda ni sin ni čerka biti tako neki što se ti nadao. Ono, još bolji muslimani, muslimančina će oni učiti to nešto, da će snimati, oni da će prevoditi neke islamske knjige, nego šta ćeš, budi zadovoljan samo time da ti dijete umre kao musliman. Znači samo ono minimalno, ako ne može ništa, haj ti sine, šćeri, šta hoćete. Ja bi išao babo na fakultet, išla bi ja, može ništa, hajde ovako, možeš priuštiti im sredin to, pa nek završe to, nek se bave tamo, reći. I to je dobro, ne upadaju u drogu, ne upadaju u kufar, u širku, u nemoral, u bludničenje, nema alkoholizma i pušenja, opojnih ovih, jeli, sestava, i tako dalje, znači. Nemoj da bude razočarenje, jer vas da mora biti na taj neki kraj, jel? Jednostavno ne možeš stalno napredovati. Bio dedo među boljim muslimanima, ti bio, znači, od svoga baba još korak naprijed, znači sad očekuješ od sinova i šćeri, sad će to biti muhadisi, sad će to biti mufesirke neke tamo, kad ono jednom stop. Dobro je, alhamdulillah, samo da žive i umru ko musliman, ono minimalno, jel? Minimalno, samo ono, 6 imanskih, 5 islamskih, da imaju kod sebe bez kufra i širka i gotovo, jel? To je tako, jel? Nada se čovjek više, ali pogotovo kad primijetiš ta razmaženost i to i da ne mogu više, da ne mogu podnijeti ono što si ti, a normalno neko mora biti jači. I obično je na takvim ljudima. Vjerujte, ovi dersovi, Allah mi je puno dao opet. Kad pogledam koliko imaju drugi muslimani što su odradili, koliko ja, Allah mi je jako mnogo dao blagodati. A s druge strane, kad bi imao ja mnogo više, ja bi mnogo više mogu odraditi. Da ja imam neke milione koji ovi, samo bi jedan dan vidio, znači, prevedeno ovih zbirka, što ima hadijski na naš jezik prevedeno. Ja bi svakako isto protumačio komentaristo, ali to bi drugi ljudi mogli imati, jel? Ovi tefsiri da imam ja pare, bili bi prevedeni, znači. I tako dalje. Jer očito neće niko to, nego vaki kao ja, malo bolji od mene ili malo lošiji od mene. A otprilike negdje na ovome istom materijalnom stanju. Jer ovi do sad milioneri, milijarderi, da su htjeli, mogli su da prevedu ovo, da odrade. Očito da nisu. I ovi što su prevodili neke knjige i što su prevodili i kuranski jezik i tako dalje, vidiš da i oni nisu imali nešto puno imetka. I onda i ovi što su finansirali u posljednje vrijeme da se prevode neke knjige, davali su ovim nekim prevodiocima, plaćali su im prevode, oni nemaju puno para. Siromašni su dosta i od tih prevodioca i prevodioci nisu nešto bogati. Ali od takvih ljudi, znači, izlaze knjige na vidjelo. Takvi se ono bore za vjeru. Jer očito ovi što imaju i restorani i hotele i još ono što i sve na halal, kako tvrde i kažu sve, malo što šta od njih bude. Dalje kaže, oni su po svom običaju rastavljajući objavu i vjerovjesnike rastavili i meleke, njihov zaštitnik i prijatelj je Mikail, govorili su, a ne Džibril. Zbog toga je sljedeći ajet zajedno spomenuo i Džibrila i Mikaila i sve druge meleke vjerovjesnike, ističući da su oni koji jednog od njih smatraju svojim neprijateljem nevjernici. Ko je neprijatelj Allahu i melekima, njegovim poslanicima, njegovim i Džibrilu i Mikaelu, pa Allah je doista neprijatelj onima koji neće da vjeruju. Znači ovo kad se spominje njegovim melekima, onda se spominje ponovo i Džibrilu i Mikaelu, znači oni se ponovo ističu kao posebno odabrani meleki, a ne da su oni kao u kontekstu ovo i kao nešto drugo što nisu meleki. Znači ne to, jel? Nego ovdje posebno isticanje toga, a imamo druge dokaze da su oni meleki svakako i logjeri. Dalje, Allah se obraća poslaniku da ga učvrsti u onome što mu objavljuje, iznoseći da ove ajete ne vjeruju samo oni koji su pokvareni. Ajeti dalje razotkrivaju sinove Israilove koji se ne pridržavaju zavjeta bez obzira bio on sklopljen sa Allahom, sa njihovim poslanicima ili sa Božjim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Upozoreni su i na ignorisanje, znači ignoriranje
knjige kojom je završen ciklus objavljenih knjiga, a koja potvrđuje istinitost svih do sada objavljenih knjiga. A mi tebi jasne dokaze objavljujemo, jedino nevjernici u njih neće da vjeruju. Zar svaki put kad neku obavezu preuzmu, neki od njih je odbace jer ih većina ne vjeruje. A kada im je poslanik od Allaha došao potvrđujući da je istinito ono što već imaju mnogi od njih kojima je knjiga dana za leđa svoja Allahu knjigu odbacuju kao da ne znaju. Ovim ajetima Allah razotkriva uzroke nevjerovanja sinova Israilovih utajom ajeta koje je Allah objavio. To su uzroci, znači njihove propasti, a nastavlja dalje pisac i kaže ti uzroci se svode na pokvarnost i prirodu poremećenost. Znači prirodna poremećenost, znači sve ovo znači do nivoa ispod toga da se kaže čovjek nenormalan, lud. Jer da su taki onda bi bili, znači oslobođeni odgovornosti, pero bi se diglo taki, ali nisu taki, nego to nevjerstvo i poremećenost, pokvarenost, znači maltene do toga dolazi, do granice toga. Kaže, zdrava priroda prihvaća vjerovanje u ove ajete. Jevreji i drugi to odbacuju ne zbog toga što ajeti nisu dovoljno ubjedljivi, nego zbog toga što im je priroda pokvarna i poremećena. Znači, totalno ubjedljivi i potpuno jasni, nema nikakve sumnje u to. Ko pročita u prevodu značenja, ovo jasno bude. Kamoli oni su znali i govorili arapski jezik, to su radili i Jevreji. Kur'an se dalje obraća muslimanima i drugim narodima kritikujući Jevreje iznoseći njihove mahane. To je narod koji se ne pridržava zavjeta, uputa, premda su fanatici kada se radi o njihovoj naciji. Ne mogu se nikako pomiriti da Allah dariva i druge što hoće mimo njih. Čak krše i međusobno sastavljene ugovore i napuštaju čak i ono oko čega su se dogovorili. Zar svaki put kad neku obavezu preuzmu, neki od njih je odbace jer ih većina ne vjeruje. Znači, ovo je nacionalističko paganstvo i divljaštvo navelo čak da su priznali da postoje drugi bogovi. Znači, od monoteizma odšli su neku vrstu što nazivaju henoteizam. Znači, oni imaju za sebe jednoga boga, njima je bog jedan, a ne negiraju postojanje drugih bogova. I to se u njihovoj knjizi spominje, kaže, ako ti krene za drugim bogovima, ono gdje se spominje, znači za otpadništvo da se mora ubiti, neki njihov kaže, ako krene za drugim bogovima, za bogovima drugih naroda. Znači, imaju stihove gdje prihvataju i gdje ne niječu postojanje drugih bogova i božanstava. Koliko ih je, znači, taj nacionalizam upropastio. Koliko neće da bude gospodar jedan jedini pa da on dava blagodati kome on hoće i upućuje narode kome hoće. Ne, oni su to odbili, onda su rekli ovaj bog, jedan bog, ali samo za nas. A ovi imaju tamo kao svoje bogove. Znači koliko je to nacionalizam, neće da priznaju da su druge nacije, narodi, nacionalnosti, boje koža, jezici, da su drugčiji od njih, da su isto Allahova stvorenja, da su isto Allahovi iskreni robovi i robinje neki od tih. Pa onda ne mogu to da prihvate i onda kao imaju drugi bogovi koji su njih stvorili. Te ti tamo nisu od našega boga stvorenja. Zamislite to paganstvo. Knjige su im pune toga. Dalje kaže, razišli su se oko zavjeta sa Allahom sačinjenoga u podnožju Sinajske gore. Razišli su se i u pitanju ugovora koje su sklopili sa svojim ranije poslanim vjerovjesnicima. Na kraju je došlo i do raskida ugovora sa Božim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem u prvom medinskom periodu Islama. Znači ugovori su bili pisani pa su i to kršili. Doslovno, bukvalno ugovor bio pisan. Na onome, jeli, što mi danas zovemo papir ili neka vrsta hartije ili neka vrsta kože i to. Doslovno ugovori bili pisani, oni su to isto kršili. Kaže, među prvim su bili u klevetanju nove vjere, pokušavali su da unesu razdor među muslimanima razilazeći se sa ugovorom potpisanih između njih i muslimana. Čak su se bavili i nifakom, ono prihvate islam ko što su i mušici, munafici prihvatali. Znači i takve vrsta bilo. Pa onaj, ostanu u islamu kratko, ono, tokom dana prime, pa najveć ona gore, ne valja ovo, mi smo saznali ovo. U nadalje će ovdje ostaviti, jer imamo ajte, doćemo do njih u Suri Al-Imran, inšala, jel, u budućnosti. Onda te klevete, unošenje toga razdora i to, znači ovo je knjiga kako neprijatelj radi protiv nas i kako treba onda musliman da se ponaša suprotno tome i kako treba da se zaštiti i da napravi te brane i barijere, te sisteme kojima će štiti sebe i ostale muslimane. Znači gledaš što oni rade i onda vidiš iz Kur'ana, a pogotovo iz Sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako se tome suprotstavlja. I
to nije ništa posebno teško. Znači, mi se vraćamo maksimalno gospodaru, vraćamo se, znači, što više ibadeta, jel? Što se tiče ti stvari, da je načisto svak sa svojim srcem, da je čista duša i to, da zna kako i šta što se toga tiče. A onda da odabere svako u neku od grana ovih dunjaličkih. Pa ili će da ovako podučava druge, i to ili će da se bavi tamo proizvodnjom oruđa ili ovih medija i tako dalje, da se suprotstavlja Allahu i neprijateljima branjeći islam i muslimane. Znači, nema tu šta. To je znači načelo, to je znači ukrupno ono glavno. A onda primjeri kako se to radi, imamo znači primjera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. Onda imamo primjer isto koji se ne smije zaboraviti, isto od objave je došlo naređen da se slijedi sunet njihov isto, a to je ovih Hulefau Rašidun, znači hilafet četvrce halifa i tako dalje. Dalje kaže pisac, loše svojstvo nasram koga stoji njegova sušta suprotnost koju poslanik islama obznanjuje riječima, muslimani su međusobno jednaki, jedinstveni u odnosu na onoga koji ne pripada, o njihovoj sigurnosti brine se svako od najnižeg i do najvišeg, znači spominje dijelova jeli, nekih rivajta, a imamo o islamskom bratstvu i ajete, a i brojne druge hadise, imamo čak i posebnosti, ono brati mjene između Ensarija i Muhađira. Dalje kaže, nijedan od njih neće prekršiti nijednog ugovora, Ebu Ubejda, koji je bio komandant jeli, Omerove vojske, piše Omer drugom halifi iz grupe Hulefau Rašidin, znači ispravne, pravedne, upućene halife, svi su oni bili mehdiji. U islamu ima više tih mehdija. Onaj mehdi što će se pojaviti u ahiri zemanu, ta je slabiji i ispod nivoa ovih. Znači ovi iz Muhameda, saloselem, to jeste njegovog umeta, to su najbolje mehdije. Ebu Bekr, Omer, Osman i Alija. Svi su oni, znači, Hulefau Rašidin el mehdijin, oni upućeni. Znači, imamo mi najmanje tih pet mehdija, koji su ono baš poznati kao osobe, a inače ima mnogih upućenih muslimana i muslimanki u onome širem kontekstu. Ja. Dalje piše Omer u drugom halifi iz grupe Hulefau Rašidina, a za, rekli smo za halife da je obavezno se držimo njihovog suneta, kako kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to isto došlo objavom. Da je jedan od njegovih vojskovođa garantovao sigurnost stanovnicima jednog grada u Iraku i pita ga za njegovo mišljenje. Omer odgovara da Allah drži velikim ono što je potpisano, pa nemojte biti od onih koji olako prelaze preko potpisanih ugovora. Poštujte potpisani ugovor o nenapadanju i udaljite se. Razlika u etičkim opredjeljenjima između muslimana i jevreja je više nego jasna. Čak i jedan od ovih vođa, lidera muslimanskih, ima ugovor sa nevjernicima mirovni i čime on istekao, on je skupio vojsku i krenuo da napadne. Pa mu jedan od ovih rekao muslimanski tu učenjaka ili ovih savjetnika, kaže prvo ih pita hoće li dobiti obnove ugovor ponovo. Nemoj ih kao odmah napast. Možda su zaboravili ili nešto se desilo kod njih ili jeli, ne žele možda rat odmah. A nije isto tako lako reći, nijemo ništa, rat, borba. Tu će neko da pogine od muslimana, bit će ucijeljene. Mnoge žene i djeca živit će u bijedi to. Baba bio jedini izvor. Znači, prihoda, siromaštva bilo i sad on pogine. Dođu kući, nema baba, djeca ta po traumama rastu i to. Ženi to je teško, isto jako bude. Prema tome, ta opcija da ne pogine, da ne izgine nijedan musliman ili muslimanka, dava se prednost nad parama i nad nekim znači protivima vladara. Dalje spominje dio ajta i kaže, ili čita ajt, a kada im poslanik je, ili a kada im je poslanik od Allaha došao, potvrđujući da je istinito ono što već imaju mnogi od njih kojima je knjiga dana za svoja leđa, Allahu knjigu odbacuju kao da ne znaju. Znači tu ima vazda to pretvaranje, tu im je u krvi. Znači, uče ih ovi njihovi predsi tome, ne da su naslijedili tu neku tako lošu osobinu, ali imaju znači mogućnost da je ispolje. Znači, kad kaže da je došao od Allaha, znači da ga je Allah poslao, a ne da je bio gore sa gospodarom na aršu.
Kaže dalje, sve ugovore koje su sačinili jevreji su prekršili. Jedna od tačaka ugovora sa Allahom bila je da vjeruje u sve Božije poslanike, da ih pomažu i poštuju. Isto ko što imaju ugovore u Palestini, pa su svaki također prekršili. A to su radile i naše komšije, znači ne moraš biti čifut, dovoljno da si neki nevjernik samo. Dalje, a i oni su imali savjeznike od ovicionista, tako da to je poznato. I davali im savjete i dan danas da negiraju genocid. Genocidaš negira genocid. Ne valja ga biti genocidaš. Genocidaški narodi čine genocide. A kad im je poslanik od Allaha došao potvrđujući ono što već imaju mnogi od njih kojima je knjiga data za leđa, svoja su Allahovu knjigu odbacili, svejedno da li se ovo odbacivanje odnosi na knjigu njima datu u kojoj je objavljena radosna vijest o dolasku novog poslanika ili pak na knjigu kojom je, to jeste sa kojom je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao. Znači, najispravnije je oba dvoje, da i jedno i drugo oni odbacuju, ne žele, jer dodali su toliko kufra i širka u svojim knjigama, a izbacili ono što je bilo, a lažna tumačenja, izvrtanje, razne vrste tahrifa i tako dalje. Kakve li ironije oni kojima je data knjiga odbacuju Allahovu knjigu? Da se radi o mnogobožcima, to odbacivanje bi donekle bilo razumljivo. Ali riječ je o onima kojima je data knjiga, onima koji poznaju nebeske knjige i Božje poslanike, onima koji su poznavali uputu i svjetlo, šta su učinili, oni su to bacili za leđa svoja i tako se udaljili iz ovog životnog prostora svoje interesne sfere. Znači, to je znači inače priroda ovih nevjernika, a pogotovo priroda ovih Židova, ovih nevjernika iz Benu Israila. Znači, donekle bi bilo razumljivo, normalno ne opravdava ovdje mušike, ne kaže da nisu mušice radi toga, nego ovi imaju znači kontinuitet, imaju znači i napismeno i usmeno i odrasli su na tome da imaju poslanici i dolaze objave i da je Bog jedan i jedini, nije ko što imaju ovi mušici, jel? Pogotovo ima razne vrsta mušika, mada ovi iz Kurejša su bili slični ovima, jer su znali za svoje pretke i imali su znači i Kabu i imali su znači hađ i neke obrede hađa su još uvijek znači radili, jer to ostalo naslijeđeno od svojih predaka, još od Ibrahima alejhi selam i onda Ismaila. Spominje se do 20 znači predaka Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači sin od ovoga i tako dalje, predaka još više, ali ovdje samo znači onaj muški sa muške strane, jel? Kako on obično dobija se ime, ili kad neko bude ono nečiji sin, kod nas je to poznato kao prezime, a u Arapa nema to, nego ima ime, dobija se ili po mjestu nekome, ili po nekom od predaka, a prezime znači u kontekstu imena oca dolazi, jel? Kod nas ima nešto slično to. Takvo, znači, kad se spomene, jeli, Muratović, imamo i ove komšije koji nisu ni muslimani, zove se Muratović. Sve je, vala, Murat bio neki tamo, krivoslavac. Sve se bojim da je tako. Tako da ima i toga, znači, kao Muratov sin ili nešto slično, jel? Subhanakallahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك